Smajić, prilika za Partizan, 1:0. Admir Smajić. Prvi minut utakmice. Mogli bismo reći, sve je sam uradio Admir Smajić. Fudbaleri Crvene zvezde nisu obratili pažnju na njega. Nije ništa kriv golman Stojanović. Očekivao je centar, je šutirao ponovo Stojanović i to je novi 11-terac. Šta će sada uraditi? Milko Đurovski i 2:0 za Partizan. Sada je sve jasno. 4 minuta pre kraja Milko Đurovski iz 11-terca donosi pobedu Partizanu.